Amen.
radujem se dolasku Stefanina i Fortunata i Kakajaka, jer mi oni populiše vaše odsustvo, jer mi naše duh moj vaš, uvažavajte dakle takve. Pozdravljaju vas crkve azijske, pozdravljaju vas molu gospodu, a i moja i priskila sa domaćom svojom crkvom. Pozdravljaju vas sva braća, pozdravite se međusobno celimo svetim, pozdravljamo rukom Pavlovom. Ako neko ne ljubi gospoda Isusa Hrista, neka je anatema Maranata. Blagodat gospoda našeg Isusa Hrista sa vama, ljubav moja sa svima vama u Hristu Isusu. Amin. I duhovi tvojemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Čitali u pismu, kamen koji odbaciše zidare, taj voz
ne budi mudar sebi, a da ćeš biti mudar i drugima. Reče su braće i sestre velikog mudraca starozavetnog Solomona, upravo ove reči mudroga Solomona u Novom Zavetu potvrdit će Gospod Isus Hristos govoreći ime reči da je najpre potrebno čovjeku da sam očisti svoju čašu, svoju zdelu, misleći na pre svega dušu i telo svakoga čovjeka, a onda kad očisti svoju dušu i svoje telo, onda će moći da očisti i da pomogne i drugome da očisti. Takođe, Gospod govori da je najpre potrebno izvaditi brvno iz oka svoga, a onda ćete videti, izvaditi i onaj trun koji vidite u oku brata svoga. Na ovim rečima, braćo i sestre, leži čitav domostroj spasenja ljudskoga, jer neophodno je da čovek najpre da bi se spasao pođe od sebe. Sad, kad vi kažete ove reči da je potrebno pozvati od sebe, gledano iz nekog svetskog i zemaljskog života, reći će neko, jer ovi hrišćani su egoisti, oni kreću od sebe. Ali upravo tu leži tajna koja razdvaja ovaj svet i život budućeg veka. Jer ovaj svet razmišlja o logici ovog sveta i palog uma, a evanđelski razmišljati znači razmišljati umom večnog života i carstvom nebeskom. Zato Gospod nama poručuje, mi prvo pogledamo unutra u sebe, u svoje srce, u dubinu svoje duše i koga ćemo naći tamo. Zašto od nas u kući da mi idemo u dubinu svog srca, da se okrenemo sebi, da, kako kažu Sveti Oci, spuštamo um u srce i sve to. Zašto je to potrebno za nama? Upravo zato što kad uđemo u svoje srce i budemo ulazili u svoje srce, u najdubljim skrivnicama svog srca naći ćemo koga? Upravo Gospoda Isusa Hrista. To je suština našeg života i smisao našeg života na ovome svetu. I kako kaže opet Gospod u Evanđelju, Carstvo Božje unutra je u vama. Tu ćete naći Carstvo nebesko najpre i onda našavši Carstvo nebesko, a to znači da se susretnemo sa Gospodom Isusom Hristom, onda to Carstvo nebesko će se otvoriti u nama i onda će se to Carstvo nebesko izlivati iz nas, kao što se izliva od crkvi. Svaki put kada služimo svetu liturgiju, tako će se Bog useliti u nas i onda ćemo moći da pomognemo i drugima. I onda ćemo biti mudri, kako kaže mudri Solomon, prvo sebi, zato što ćemo imati u sebi Gospoda Isusa Hrista, a onda ćemo biti mudri i drugima. Onda ćemo moći da budemo dobri očevi, moći ćemo da budemo dobre majke, moći ćemo da budemo dobra deca. I sve to tako povezano jedno sa drugim. Onaj ko se nasloni na Gospoda i osloni na Gospoda, onda se iz njega izlivaju blagoslovi. Onaj koji promaši cilj, oslanja se na nekog drugog ili na nešto drugo, isti taj čovjek ići će u propast, ne vidjeći svoju propast. Zato je neophodno da ugledamo Gospoda u svom srcu. Ali danas imate mnogo prostora da gledate na razne strane, sve vam se nudi u ovome svetu. Danas posebno u svetu tehnike, televizija, kompjuteri, telefoni, danas su ljudi opsednuti, što je postala nova bolest zavisnosti. Mislili smo da je narkomanija do skora najopasnija bolest zavisnosti, ali sad je postala još opasnija bolest televizije i medija. I onda, kada čovjek se veže i nasloni i sluša takve stvari, onda nema vremena da sluša
najsigurniji put jeste, pre svega, da čovjek dođe u crkvu. To je sigurni put i to je sigurno mesto gde obitava Gospod. Danas opet mnogi razmišljaju šta će ja u crkvu, mogu ja sam da se molim u kući, ili šta će ja tamo, ti ljudi, ne znam, koji su grešni, ili ovako ili onako, rade ovo, rade ono. To uopšte i pogrešno, jedan stav čoveka. I u crkvu ne dolazite da bi se družili s popovima i sa drugim. Dolazite pre svega i videli Boga. Ako s tom namerom dolazite, onda i naći tog Boga, onda ćete videti, kako kaže vladika Blažena Božića Danilo Krstić, neka je Bog grešan, neka je on grešan, ali blagodat Bože nije grešna. Jer kad su, kaže, žice prljave koje vode struju, mi sveštenici i vernici. Ali kaže, struja dolazi iz silice svetke, evo nama svetke ova silica ovde, znači dolazi blagodat Božja. I svako ko bude istinski želeo da primi tu blagodat i da vidi ovu svetlost, on će primiti i videti, jer Bog traži svakog čoveka i svakog od nas on na isti način voli i nikoga ne voli manje i nikoga ne voli više, jer Bog je pre svega naš otac. Zato i ovo evanđelje koje smo danas čitali, upravo kaže na kraju kamen koji je 26 zidari. Ko su ti zidari? To smo mi ljudi, to je ovaj svet. Ovaj svet odbacuje Krista. Ali dalje, kamen koji odbaci čovek, ako ga odbaci, odbaci se samog sebe. Ako ga prihvati, to će biti ugaoni kamen za Carstvo nebesko. I na to smo svi prizvani. Zato, braćo i sestre, obratimo pažnju one male stvari koje ljudi smatraju beznačajnim i sitnim. Obratimo pažnju na naše srce, šta mislimo u svom srcu i šta želimo u svom srcu. I kad dolazimo u hram, jesmo li se mi pokrenuli, mislimo pre svega Boga da dobijemo, a Bog je pre svega ljubav. Jer znate, ako ima mnogi ljudi koji prilaze Bogu i pokušavaju da služe Bogu, a nekako smeta im ovaj bližnji koji je tu došao, brat ovaj, brat onaj, ovaj radi onaj. To je sasvim pogrešno. I on Bogoslov kaže kako možeš da voliš brata koga vidiš, da ne voliš brata koga vidiš, a kažeš Bogu da voliš Boga koga vidiš. I nije tako. Onaj ko voli Boga, voli si i brata s Bogom. Onaj ko je sjedinio sa Bogom, on će na taj način voliti i sve ljude. I onda će videti pre svega i osjetiti ono što je najvažnije čovjek, to je istinska sloboda. Bog daje istinsku slobodu čoveku. Slobodu da nema neprijatelja. Kad se čovjek sjedini sa Bogom, više nema neprijatelja. I od tog trenutka čovjek može da se raduje istinski, jer je slobodan. Šta pobiva sa čovjekom koji recimo ode u zatvor i kad ga je pusti na slobodu? On se raduje. Koji čovjek koji se oslobodi od grobovanja, mržnje, zavisti, gneva i svim strastima, ne može ništa drugo nego da se raduje. Zato su se svetitelji radovali. I jedan veliki svetitelj, evo, Sveti Serafin Sirovski, svi znate možda za njega, verovatno znate, on se uvek radovao i uvek je govorio Hristos, vaske se radosti moje, koga god je sretan. Nije on to govorio tek tako da bi samo govorio ljudima, kao i tada što ljudi govore, da bi rekli nešto. Ne, on je osjećao sa Carstvo nebesko tu radost i kako je pozdravio ljude. Zato smo svi prizvani, braći i sestre, zato približimo se Hristu, poklonimo se Gospodu našem Hristu, prizovimo ga u pomoć i on će doći i useliti se u nas, u srce, a onda će nam se biti na dobro. Bogu našem, neke slova, u vekove, u vekove. Hristo, Sinoce, Bože, svega uma svoga, recimo, Hristos, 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 Hrist
znanstvu, zakonu i sve dobre koriste nauke kudi napredovali u mudrosti i razumu, u svim vrlinama i u vršenju zapovesti njegovih, u slavu presvetog imena njegovog i da ih daruje zdravlje dužnim odvratnim napredovanja i ukrašenja crkve svoje recimo svijetu, Gospodu sliječi milosti po pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Veliko je Boga tu milo. Gospodi pomiluj,
titore i priložnike svetoga hrama ovoga, daj mene Gospod Bogu carstvo svome. Svak dan sada i uvek i u vekove vekova. Ja sveštenog episkopa našeg Antavila, sa sveštenički monaški redi sakrije crkveni da pomene Gospod Bog u carstvu svome svak da sada i uvek i u vekove vekova. Blago, česti, svetog i milosrdski, da spomenu Gospod Bogu carstvo svome, sada i uvek i u vekove vekova. Bogu zdravlja i mnogo napaćeni narod naš srpski na Kosovu i Metohiji, da spomene Gospod Bogu carstvo svome svak da sada i uvek i u vekove vekova. Za bolesnike, paćenike, sužnje, svima kojem potrebna milost i pomoć Božija, koji zapovjedeće da se molimo za njih, da pomene Gospod Bogu carstvo svome i slugu Božijeg, da nada pomene Gospod Bogu carstvo svome svak da sada i uvijekove vjekova. Dušo pokojnih praotaca, otaca, matera, braća i sestara naših i sve one koji su pokojiši s radom na vaskrsenje i život večni, da pomene Gospod Bogu carstvo svome svak da sada i uvijekove vjekova. Vas i sve pravoslavne krišćane da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svak da sada i uvek i uvek u vekova. Amen.
istinito, gore istinito, pravdeće nam je stvareno, jedno slušno, ali kako je zdravstvo, jer nas sudi naše srce i sviša s nebesa, i ovdje su duha svetu, Marije, vjerni, poslušao, i da raste na nas vreme, potjebi, lakni, strani, nije u vreme, i da vas prosvjetić nakon misli, koji se razno na nebesi srti zvijest na sami Otca, i koji će opet doći sa slavom da služi živim pred nama, i njegovom tarcu neće biti kraja, i u duha za svetu da gospode životom, koji da Otce ispodi, koji s Otcem i Sinom daje Bože da daje slavi, koji da govori o preporodnici, u jednu svetu saboru i apostolsku crkvu, Radi svi,
Na nas i na ove predložene darove. I učinio je predložene.
Boga, Oca i Boga Sina. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao u nebu. Hleba naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Благодарствуем милосердным человеку, любым, я, Господь, Сына Твоего,
Thank you.
Spasi,
Hvala, da ste živi i zdravi još jednom na mnogih i blage godine.